Nakon 10 godina uspješnog rada i djelovanja, udruženje Mali svijet Lukovac, koji posljednje 3 godine radi kao centar za ranu intervenciju, uskoro će otvoriti još jedan centar, i to na području grada Živinice. Naime, u saglasnost Ministarstva za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona, u saradnji sa gradom Živinice, potpisan je ugovor sa osnovnom školom Dubrave o preuzimanju područne škole u Dubravama Donjim za potrebe Malog svijeta. Razlog toga je što imamo dosta veliki broj djece sa područja opštine Živinice ili grada Živinice. U realizaciji smo tog projekta. Što se tiče namjene ovog kapaciteta, to su prostorni kapaciteti koji mogu podnijeti to 110 djece sa ovakvim načinom rada. Ali evo, tim ćemo osposobiti centar da primi još djece sa drugih opština ili druge opština i gradova, samim tim kada djecu sa područja opštine Živinice prebacimo u taj centar. Centar u Živinicama, kako je istakla direktorica Amra Fatušić, bit će otvoren u partnerstvu sa udruženjem CBC Radost, Crno-bijela crvena radost, dok je donator za adaptaciju objekta austrijska fondacija Red Charity. Na ovaj način bit će omogućeno da djeca sa razvojnim poteškoćama na adekvatan način ostvari svoj puni potencijal, a programom budu obuhvaćena i djeca koja su na čekanju. Rekla bih da smo mi kao društvo se poprilično osvijestili o djeci, evo sad očekujemo od sistema da se osvijesti o djeci i da se pomogne i evo da se na neki način djeca ne budu marginalizirana i da im se pruši adekvatna rana intervencija i rehabilitacija. Otvaranjem još jednog centra otvara se mogućnost zapošljavanja, ali je neophodna i podrška sa višeg nivoa vlasti kako bi se stvorile što kvalitetnije mogućnosti za zadržavanje postojećeg ali i budućeg stručnog kadra, vrlo traženog u razvijenim zapadnim zemljama. Mi se nadamo da ćemo u skorijem periodu to riješiti i to nam je sada primarno, jer mislim šta znači Mali svijet bez ovog tima koji je 10 godina uključen u rad sa djecom i koji je prošao toliko edukacija, koji ima već sad, da kažemo, eto, veliko iskustvo u radu sa djecom. Mislim da svrha Malog svijeta ne bi bila to da izgubimo taj stručni kadar. Mi ćemo se potruditi da pokušamo da naš sistem na neki način osvijestimo važnosti ovoga. Evo, nadamo se da ćemo u skorijem periodu uspjeti riješiti to. Jer rezultati rada sa djecom su na velikom nivou. Mislim, bilo bi na kraju pogubno za djecu, u konačnici nije to sad radi tog stručnog kadra, to je u suštini radi djeci. Bilo bi pogubno da na kraju izgubi to što je njima najpotrebnije u tom ranom periodu, jeste ta rana intervencija i ta stručnost koja je trenutno tu da nastavi da radi sa njima. Centar za ranu intervenciju Mali svijet od iznimne važnosti za ranu detekciju i rehabilitaciju te pružanje podrške djeci s teškoćama u razvoju i njihovim roditeljima, a kao takav trebao bi biti prepoznat i podržan od svih relevantnih nadležnih institucija.